Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik kontinuirano se protivi nametnutom zakonu od visokog predstavnika Valentina Incka o zabrani negiranja genocida, a svojim istupanjem pokazao je da zapravo politiku u Srebrenici ne vode lokalni političari, već rade onako kako im se nametne, navodi se u saopćenju koalicije Moja adresa Srebrenica. Navode da uz pritisak drugih srpskih stranaka želi blokirati funkcionisanje lokalne zajednice i to svjesno, pod izgovorom da je Čamil Duraković podnio krivičnu prijavu protiv nekoga koji je negirao genocid u Srebrenici. Prema riječima Čamila Durakovića, poslanika u Skupštini opštine Srebrenica, ovaj potez je samo kontinuitet institucionalne represije protiv onih koji ne misle kao režim u Banja Luci. Zbog toga će, kako navodi, ispaštati najsenzibilnija kategorija stanovnika u ovoj državi, a to su povratnici. Sada ne samo da ne smijemo goniti ove koje negiraju genocid, nego ne smijemo ni pričati o tome. Dakle, to je bio cilj i očito da je to maksimum politički koji je Milorad Dodik mogao uraditi kako bi se suprotstavio odluci međunarodne zajednice, odnosno visokog predstavnika. Visoki predstavnik je produkt Dejtonskog mirovnog sporazuma jer su se potpisnice usaglasile da mu pripadaju bonske ovlasti u Bosni i Hercegovini, tako da je izjava Milorada Dodika da je prekršio međunarodno pravo, Ustav, Zakon o Bosni i Hercegovini, te da mu nikada nisu date ovlasti za donošenje nametnutih zakona totalno neutemeljena. Samim tim zakon o zabrani genocida se nikako ne može staviti van snage. S druge strane, ono što jeste moguće je dopuna krivičnog zakona koji se odnosi na kažnjavanje onih koji ne misle kao režimu Banja Luci. Dakle, ovo nije ekskluzivitet jednog naroda, ovaj entitet ne pripada samo Srbima, ali neko to želi tako prikazati, tako da Milorad Dodik želi disciplinovati preko 100.000 Bošnjaka i ne Srba koji žive na prostoru entiteta Republika Srpska. A ovaj dio koji se odnosi na visokog predstavnika je doslovce pucanj u prazno i prikazivanje Milorada Dodika kao tigra od papira. Najavljena smjena sa pozicije predsjednika Skupštine opštine Srebrenica se može desiti, kaže Duraković, jer za to postoji većina srpskih političkih stranaka. Podsjeća da zakon propisuje da je, ako je načelnik opštine Srbin, da predsjednik Skupštine mora biti Bošnjak, te da je on jedini prijedlog kluba koalicije Moja adresa Srebrenica za predsjednika Skupštine opštine Srebrenica. A Milorad Dodik, ako misli da na ovaj način može disciplinovati Čamila ili nekog drugog Bošnjaka, u velikoj je zabludi, jer ne postoji taj Dodik, Sevandić, niti Vukanović koji će ovakvim disciplinovanjem promijeniti stav Bošnjaka, niti postoji ta funkcija, niti politička pozicija po koje bi mi odustali da primjenjujemo krivični zakon Bosne i Hercegovine i da pomognemo institucijama države Bosne i Hercegovine da goni one koji negiraju genocid. Nema tog Bošnjaka koji će odustati od gonjenja negatora genocida i pristati na politiku negiranja genocida, stoji u saopćenju koalicije Moja adresa Srebrenica. Država je na potezu da kroz svoje institucije, posebno organe gonjenja kao što su tužilaštvo, SIPA i sudovi, provodi zakon koji je primjenjiv i validan na teritoriji čitave Bosne i Hercegovine, pojašnjava Duraković.